Geopolitika u novom broju donosi ekskluzivan intervju sa Danijelom Mestulinom, najpoznatijim svetskim ekspertom za grupu Bilderberg, koji čine najmoćniji ljudi sveta. Kakvu nam budućnost sprema nezvanična svetska vlada? Dr. Slavenko Terzić, evropska budućnost beogradskog pašaluka. Akademik Dragan Nedeljković, srpska država nema domaćina. Starac i večnost, intervju sa Arhimandritom Ilijom, duhovnikom ruskog patrijarha Kirila. Gradite svoj identitet, čitajte Geopolitiku. Na samo 6 km od centra Beograda i 30 metara od reke Dunav u Višnjici otvoren je dom za stara lica Elizabeta. Luksuzan smeštaj, besprekorna higijena, 24-časovna medicinska nega i bogat društveni život garantuju bezbrižnu starost vas ili vaših najstarijih. Info telefon 011 299 3041. Sa nama niste sami. Dom za stara lica Elizabeta u Višnjici, www.elizabeta.rs.